Pa, mi smo u pregovorima. Mediji su ranije spekulisali da je Borovica umešan u malverzacije u kojima je državni budžet oštećen za oko 3 miliona evra zbog lažiranja poslova i izgradnje putne i saobraćajne infrastrukture. Ime Dušana Borovice došlo je nedavno u žižu javnosti kada su radnici njegove firme Dunav Grupa Agregati na nekoliko dana blokirali Dunav, tražeći od vlasnika da im isplati za ostale zarade. Dušan Borovica vlasnik je firme Borovica Transport, koja je 90-ih važila za jedno od najpoznatijih privatnih prevozničkih preduzeća u Srbiji. Svedoci na suđenjima u Haškom tribunalu govorili su da je Borovica tokom 90-ih učestvovao u prevozu nafte i da je snabdevao vojsku. Sredinom 90-ih kupio je mašine za izgradnju puteva i ušao u ovaj posao. Inače, Dunav Grupa Agregati, nekadašnji heroj Pinki, nije jedina Borovicina firma koja je u problemima. Prema ranijim saznanjima, 6 preduzeća kojima upravlja Borovica nalaze se u blokadi u ukupnom iznosu od preko 1,5 milijardu dinara, a dug novosadske firme je najveći i iznosi blizu 712 miliona. Borovica Transport u blokadi je za 522 miliona, Borovica Transport Put 154 miliona, Vojvodina Put Zrenjanin 124 miliona, Hidrograđevinar iz Sremske Mitrovice 30 miliona, a Napredak iz Apatina nešto preko 9 miliona dinara. Predstavnik radnika Borovicine firme Dunav Grupa Agregati Novica Cvetković izjavio je da očekuje da zahtev zaposlenih koji se tiče raskida privatizacije nekadašnjeg novosadskog giganta bude ispunjen nakon današnjeg hapšenja Dušana Borovice. U sindikatu se nadaju da će posle današnjeg događaja pravda biti na njihovoj strani. Naš fan sam išao dan da dobro.